presto. Kada razmišljamo o Božjem prestolu, treba da imamo na umu da smo po liku Božjem stvoreni. A Hristos je um Božji, jer Logos ima dva značenja. Može da se prevede kao reč, a može i kao um. Naši Logos u Bibliji prevode kao reč, mada je meni logičnije da se prevelo kao um. Hristos kaže da carstvo nebesko nije daleko od nas, da je ono tu u nama, svet naših misli, naš um. Pa ako je nebo deo našeg uma, onda postoji deo našeg uma koji je zemlja. Nebo i zemlja su delovi našeg uma i budući da smo po liku Božjem stvoreni, to možemo da zaključimo da je Božji um podeljen na nebo i zemlju. Zemaljski način mišljenja pripada intelektu, Luciferu, Herovimu zaklanjaču, drvetu poznanja dobra i zla kako ga opisuje Biblija. Za zemlju Sveto pismo kaže da je podnožje nogama Božjim, a to je i Hristo Otac obećao, da će položiti neprijatelje njegove kao podnožje nogama njegove. To je kao na dva anđela u crtanim filmovima, jedan stoji na levom, a drugi na desnom ramenu, pa koji nas nagovori? Tako i naš um ima dva dela koji se bore za našu pažnju, deo uma koji je nebo i deo koji predstavlja zemlju. Po tome kojim mislima posvećujemo pažnju, mi smo svojom pažnjom ili na nebu ili na zemlji. Zato se za zaljubljene kaže da su na sedmom nebu, oni su tamo gde su lepe misli. Tako i Bog, njegov presto je na nebu njegovog uma, dok je zemlja njegovo podnožje. Pismo kaže da Bog istinom utvrđuje svoj presto, jer istina je jako važan deo našeg uma. Znanje, vaspitanje, iskustva, obrazovanje, sve to čini našu istinu kroz koju mi sudimo i koja pokreće našu volju. Čovjek kojem hormoni pokreću volju je rob svoga tela i on ne vlada svojim bićem. Njega pokreću nagoni i instinkti. On je zemaljski čovjek jer je svojom pažnjom stalno na zemlji. I umjesto da vlada, on je rob. Čovjek koji želi da vlada svojim umom mora da svojom pažnjom bude na nebu i tamo da utvrdi svoj presto kako bi vladao carstvo svoga uma. Kada Bog Otac kaže Hristu, sedi meni s desne strane dok položim neprijatelje tvoje za podnožje nogama tvojim, on mu zapravo kaže, budi svojom pažnjom na nebu, na mom prestolu, i ja ću položiti tvoje neprijatelje kao podnožje nogama tvojim. Jer bogovi svojom pažnjom žive na nebu, a svojim nogama čvrsto stoje na zemlji. I mi, budući da smo kroz veru rođeni kao Hristova braća, treba da sledimo njegov primjer i da svojom pažnjom budemo na nebu svoga uma, dok naš Otac nebeski ne položi naše neprijatelje i nasledimo carstvo. Tako će naš intelekt, taj herovim zaklanjač, biti svezan i pokoren nama. Umjesto da vlada nad nama, mi ćemo vladati nad njim.